Posle poraza na gostovanju u Nišu, Vojvodina dočekuje aktualnog šampiona ekipu Crvene zvezde. Utakmica ima veći značaj za ekipu Dejana Stankovića, jer je u trci za titulu pobeda u ovom meču imperativ, dok Vojvodini polako izmiče mesto u Evropi, pa se nada da do tog cilja može i kroz kup Srbije. Trener Novosađana Dragan Radojičić ističe da njegovim izabranicima dodatni motiv u ovom duelu nije potreban. Vojvodina će, FK Vojvodina će da igra isključivo za sebe i da pokuša, jer gledajte, niko ne uspjeva da uzme bodove Partizanu i Zvezdi, je li tako? Znači, od ovih timova koji se bore za Evropu, ko uspije da zakači bodove protiv Crvene zvezde i Partizana može da dođe do ostvarenja tih ciljeva. U poslednjem međusobnom duelu Crvena zvezda i Jesenas nakon preokreta na Karađorđu slavila sa 2-1. Njihov naredni susret na programu je ponovo u Novom Sadu u nedelju od 17 časova, a ulaznice su u prodaji po cenama od 600 do 900 dinara.